KVS Feliciano je srednje kasni hibrid iz VO grupe 500, tačnije VO grupe 530. Spada u grupu standardnih hibrida koji su prilagođeni različitim agroekološkim uslovima gajanja, kao i različitim nivoima agrotehnike. Što se tiče njegovih karakteristika, istakao bih niže zahteve za temperaturom u početnim fazama razvoja, stoga je u slučaju Felicijana moguća i ranija setva kada se zemljišni sloj ugreje nekih 8 do 9 stepeni Celzijusovih. Također ima veoma dobro razvijen koreno sistem koji maksimalno koristi zemljišnu vagu i pristupačna hraniva i samim tim dolazi do povećanja prinosa. Što se tiče klipa, klip je izdužen, popunjen, završen do kraja sa veoma niskim procentom udela kočanjke u klipu, što na kraju dovodi do veoma brzog otpuštanja vlage, što je u proizvodnji kukuruza od velikog značaja. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.